Jedan drugi primjer je primjer Osmana radijallahu anhu. U jednoj od godina strašna glad pogodila stanovnike Medine. Strašna glad. I došla njemu trgovina njegov, karavana, na kojoj se nalazile sljedeće namirnice. Nalazilo se hurme, ulje i suho grožđe. I dolazi trgovci Medine i kaže Osmanu radijallahu anhu. Kaže, 1000 kamila mu došlo. Sa njegov roba, njegova trgovina, 1000 kamila. Narod gladuje, on njemu dolazi 1000 kamila robe. Znači, ti sad multimilioner. Niko nema ništa, ti imaš sve to. Kaže mu trgovci, kaže, za svaki dirhem robe koji se plate, mi dajemo 2. Dupla cijena, znači koliko se plate ti, mi dupliramo ti. Samo daj nama 1000 kamila, mi te keširamo duplo. Kaže njima Osman radijallahu anhu, kaže, dobio sam bolju ponudu. Kaže, mi dajemo 5. Za svaki dirhem 5 dirhema. 500% zarada. Kaže Osman radijallahu anhu, kaže, ja sam dobio veću ponudu. Kako se dobio ponudu? Kaže, nema trgovaca sem nas. Ovo što ima, ovo je mi trgovci. Koji ti je to dao trgovac više od 5? Ko je taj faca? Kaže njima Osman radijallahu anhu, kaže, prodao sam je Allahu i njegovom poslaniku da se podijeli onaj siromasima muslimana 10 za 1. To bilo djelo se cijeno 10 za 1. Prodao sam sve ovo, kaže. Muslimani u krizima, ljudi, nemaju šta jest. Meni sad do trgovanja okrenem lovu, petostruko zaradim. Osman radijallahu anhu kaže, prodao sam je Allahu i njegovom poslaniku 10 za 1. Sve da se podijeli siromasima muslimana. Pogledajte koliko je, da kažem, Osman radijallahu anhu ovim postupkom dao prednost gladnim muslimanima, muslimanom potrebi nad svojim ličnim interesom. I trgovinom koju mogu da stopi i da postane najbogatiji čovjek u Medini. Osman radijallahu anhu drugom prilikom je sam opremio vojsku čitavu koja kreće na dugi put. Sam. Zamisli da imaš 1000 ljudi, da im kupiš po sendvič i dvojnici. To je paraba. Ima 1000. To je 1000 ljudi, nije to, nisu djeca. Idu na mjesečni put. Sve njihove potrebe Osman radijallahu anhu preuzeo na sebe. Bio je bogat čovjek. Bio pravo bogat čovjek. Poslanik mu kaže, alejhi selam, ne može nauditi Osmanu ništa posle današnjeg dana. Kupio svojim imetkom dženet. U pravim momentima uradio prave stvari, udjelio kada je najpotrebnije. Na to Allah kaže u Kur'anu. Kaže, la yastawi minkum men anfaqa min qabli al-fath wa qatala. Nisu isti oni koji su udjeljivali prije oslobođenja Mekke i borili se na Allahovom putu sa onima koji to rade posle oslobođenja Mekke. Jer kad su muslimani bili manjina i kad su bili oni slabi, nije ih pomagati u tom momentu, je tada trebalo pomoć. Kad smo muslimani postali većina, zauzeli arapske poluostrovo, sad ti si došao, ne može biti isto. Nisu iste okolnosti, ali kad nisu isti. Nisu isti. U drugim ajetima kaže, da dvije skupine, kaže, ovi i oni nisu isti, kaže, ulaike azamu darajatan inda Allah. Ovi drugi su, kaže, najvećem stepenu kod Allah. Ma razlika. Okolnosti su, da kažem, drugčije.